Mi smo isto tako stavili kao prioritetnu u našoj kampanji. Kolegica Miloš i ja smo vlakom obišli nekoliko farmi diljem Hrvatske. To je bilo malo izazovno, ali smo već jako puno naučili iz tog putovanja i čuli vrlo konkretne stvari od poljoprivrednika, od Slavonije, preko Dalmacije pa skroz do Dubrovnika, s kojim se izazovima muče i kako vide ulogu Europske unije kako bi im mogla pomoć. Ja ću uvodno reći samo tri stvari koje glasno i jasno zagovaramo vezano za poljoprivredu i poljoprivrednike. A to je prva nepravda koju je do sada činila Europska unija, da je veliku većinu subvencija, 80% subvencija poljoprivrednih, su bile usmjerene na velike poljoprivredne igrače. Znači, trećina budžeta Europske unije ide prema poljoprivredi, od toga 80% ode velikim igračima. Što to znači za hrvatske poljoprivrednike i poljoprivrednice? Da u stvari alokacije koje su njima dostupne su puno manje nego što bi mogle biti. Dakle, mi vjerujemo da bi pravi smjer poljoprivrede u Hrvatskoj, tako i u Europi, bio da jačamo male i srednje poljoprivrednike, da oni budu ključni proizvođači hrane, zato što ih i najviše imamo u Hrvatskoj, te da se u stvari prema njima puno više alocira sredstava. Taj prijedlog je već, naše kolege iz Zelenih jesu gurali u prošlom parlamentu, oni su išli sa jednom idejom da se stavi neki maksimum od 100.000 eura subvencija prema pojedinom manjem OPG-u i da na taj način se osiguraju ta sredstva da idu prema poljoprivrednicima. Nažalost, kolege iz Pučana, a i naši zastupnici HDZ-a u Europskom parlamentu bili su protiv toga i mislim da je to važno pitanje pitati HDZ zašto ne dozvoljava to da se više novaca usmjeri prema malim i srednjim, nego gura te alokacije prema velikima. Druga stvar, to je već jako dobro poznato u Hrvatskoj, ali treba stalno govoriti, mnogi poljoprivrednici s kojima smo se susreli odustaju od EU fondova zbog te nesretne birokracije. Do koje mjere je taj apsurd došao? Poznato je da se danas tjera seljaka koji ide na njivu, ako je slučajno dobio traktor subvencioniran iz europskih fondova, on mora taj dan kad dođe na njivu upaliti svoj mobitel, ući u neku aplikaciju i registrirati se da je taj dan na njivi. Apsurd u Hrvatskoj je to još veći, zato što neke lokacije oranica uopće nisu pokrivene signalom, kao što je Banija, na primjer, jer su ono dosta zaostaju u razvoju. I onda čovjek dobiva neke penale, jer kao mu se ne vjeruje da je taj dan uistinu izašao na polje. Dakle, ta ludost mora prestati. Znači, ne možemo raditi birokrate od poljoprivrednika, niti ih stavljati u takve sulude situacije, a to pozadina toga je da se ide primarno sa nepovjerenjem. Znači, ideja je da ćete seljak i poljoprivrednik prvenstveno prevariti i zlorabiti fondove. Naravno, bude zlorabe, ali ajmo onda uloviti te koji zlorabljuju i jako ih kazniti, a većinu ljudi koji fer i pošteno rade i koriste fondove, ajmo im značajno relaksirati tu administraciju. I treća stvar gdje smo isto dobili konsenzus, što bi se reklo, od Osijeka do Dubrovnika, velika, velika motivacija za proizvođače hrane je ako znaju gdje će se njihov proizvod plasirati. To su ovi mali i srednji koji ne rade ogromne količine, koji ne mogu zadovoljiti možda potrebe Kauflanda, Lidla i tako dalje, ali mogu zadovoljiti potrebe lokalne škole, lokalne zajednice. To je ono što radimo u gradu Zagrebu, pokrenuli smo zelenu javnu nabavu, imamo partnerski odnos sa malim i srednjim OPG-ovima i poljoprivrednicima i garantiramo im otkup zdrave hrane prema našim školama, vrtićima i bolnicama. Taj model ćemo itekako zagovarati na razini čitave Europske unije, a pretpostavka da on zaživi, vraćam se na ono prvo, ajmo promijeniti ove omjere financiranja. Ajmo puno više imati povjerenja prema malim i srednjim i puno više subvencija usmjeriti prema tim poljoprivrednicima. To će njima olakšati cijelu priču oko zelene tranzicije. Dakle, potpuna je laž da su poljoprivrednici, to smo se isto uvjerili, i farmeri protiv toga da se radi zelena tranzicija, jesu, ali samo žele da ih Europska unija, a i država, adekvatno u tome prati, upravo da im olakša ove stvari o kojima sam govorio.